Poštovani gledalci, dobroveče. Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Danas oko 14 časova na putu između Vojke i Krnješevaca dogodila se teška saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovali lastin školski autobus i putnička vozila marke Renault Clio i Mercedes. Prema nezvaničnim informacijama, autobus se nakon sudara sa ovim vozilima prevrnuo i tom prilikom nekoliko osoba je povređeno, od toga jedno dete školskog uzrasta. Većina su sa lakšim telesnim povredama, osim dve osobe koje su zbrinute u bolnici. Trenutno je saobraćaj između Vojke i Krnješevaca obustavljen, te nadležni iz policijske stanice Stara Pazova apeluju da dok uviđaj traje, građani koriste alternativne pravce. Na administrativnom prelazu Merdarek Foru je predat zahtev vlade Srbije za vraćanje 100 do 1000 srpskih snaga bezbednosti po rezoluciji 1244 na teritoriju Kosova i Metohije, saznaje Tanjuk. Vlada Srbije donela je sinoć odluku da u skladu sa rezolucijom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija Foru uputi zahtev za vraćanje do 1000 srpskih snaga bezbednosti na Kosovo i Metohiju. Zahtev je upućen u trenutku kada Srbi sa severa Kosova i Metohije već sedmi dan protestuju na barikadama zbog protivpravnog hapšenja bivšeg policajca Dejana Pantića, ali i drugih Srba sa Kosova i Metohije i upada specijalnih jedinica kosovske policije na sever. Do ponoći, kada je rok za prijavu istekao, za pomoć države od 5.000 dinara prijavilo se 963.807 mladih. Ministar finansija Siniša Mali kaže da je isplata ove jednokratne pomoći počela danas. Mali je podsjetio da je ove godine mladima već dva puta, prvo u februaru, a potom i u junu, isplaćivana pomoć od po 100 evra u dinarskoj protivrednosti. Pravo na pomoć države imaju mladi između 16 i 29 godina. Prvo klizalište za decu u opštini Stara Pazova otvara se u ponedeljak 19. decembra na trgu doktora Zorana Đinđića, gde će mališani moći da uživaju sve do kraja januara svakog dana od 14 do 21 časa. Izvođači ističu da su za formiranje leda potrebna dva dana i temperatura ispod 8 stepeni, tako da je prvobitni plan da se klizalište otvori sutra pomeren za ponedeljak. Na inicijativu predsednika opštine Stara Pazova Đorđana Dinovića kupljeni su veliki ukrasi, bit će postavljena kućica za prodaju tople čokolade i ostalih dečijih poslastica. Još jedan lep događaj planiran je za ponedeljak 26. decembar, kada će predsednik Radinović podeliti novogodišnje paketiće svoj deci koja budu u tom trenutku na trgu. Za njih će biti organizovana i pozorišna predstava u saradnji sa Centrom za kulturu Stara Pazova. Turistička organizacija će također pripremiti dečiji program. Važno je napomenuti da su i klizaljke i klizanje potpuno besplatni, kao i čitav program 26. decembra. Lokalna fondacija Stara Pazova, koja je do sada priredila više donatorskih događaja, u nedelju 18. decembra organizuje donatorski novogodišnji bazar. Štandovi sa bogatom prazničnom ponudom biće postavljeni ispred fabrika kafeterije od 12 do 15 časova. Sve posetioce očekuje Deda Mraz, medenjaci, novogodišnji keksići, kuvano vino i topla čokolada, razni suveniri kao i tombola sa vrednim nagradama. Lokalna fondacija je putem tri konkursa do sada podržala 23 građanske inicijative sa 30.000 evra. Sve ono što je najlepše i najdragocenije iz srpske tradicije, oko 250 članova KUD-a Branko Radičević iz Stare Pazove, aktivnih igrača, muzičara, pevača, ali i veterana, dočaralo je tokom dvočasovnog programa koji je brojna publika s oduševljenjem pratila u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Na dva tradicionalna godišnja koncerta nastupili su deči ansambli, izvođački i pripremni, narodni i tamburaški orkestar, solisti i tri grupe veterana. Dva godišnja koncerta predstavljaju uvod u obeležavanje velikog jubileja Radičevića, koji je sa radom počeo decembra 1972. godine. KUD Radičević, čije je opanke nosilo hiljade dece i mladih u prethodnih pola veka, na proleće planira gala koncert kao još jednu manifestaciju u sklopu obeležavanja pažnje vrednog jubileja, kada će pred publikom ponovo oživeti neke stare koreografije, ali i predstaviti nove narodne pesme i igre.
Staropazovačke odbojkašice jedinstva vratile su se iz Letonije gde su pobedile u drugom kolu Challenge Kupa. Već sutra ih očekuje nova utakmica, tačnije 11. kolo Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. U goste će im doći ekipa Novog Sada, a meč počinje u 17 časova u hali Jedinstva u Staroj Pazovi. Odbojkašice Omladince iz Novih Banovaca će takođe sutra u 11. kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije na gostujućem terenu u Sremskoj Mitrovici odigrati utakmicu protiv ekipe Srema, a meč počinje u 19 časova. Odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove slavili su u 11. kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije, pošto su sinoć pobedili u gostima ekipu Novi Sad Maneks rezultatom 3-0 po setovima 25-22, 25-20 i 25-20. Meč je imao veliki značaj za obe ekipe jer oba tima su imala po tri pobede, te su odbojkaši Jedinstva dobrom igrom uspjeli da se odlepe sa donjeg dela tabele. Najefikasniji u staropazovačkoj ekipi bio je korektor Tomo Micić sa postignutih 22 poena. U narednom 12. kolu Jedinstvo dočekuje Mladi Radnik iz Požarevca. Sutra će u Staroj Pazovi biti održano finale MMA Lige Srbije za 2022. godinu, gde će najperspektivniji srpski MMA borci odmeriti snage u borbama za šampionske pojaseve MMA Lige Srbije. Priliku da se bore za pojaseve MMA Lige Srbije dobili su borci koji su kroz prethodna tri kola upisali najviše pobjeda i sakupili najveći broj poena. U glavnoj borbi večeri nastupit će jedan od najboljih boraca srednje kategorije u ovom delu Evrope, neporaženi Nemanja Koba Nikolić, a njegov protivnik biće iskusni slovački borac Roland Čambal. Poziv za sve ljubitelje MMA sporta da dođu u halu park u Staroj Pazovi od 20 časova i uživaju u odličnim borbama. Ulaz je slobodan. U organizaciji Saveza za dizanje tegova Vojvodine, a u tehničkoj organizaciji Kluba dizača tegova Herkules iz Bača i uz podršku Sekretarijata za sport i omladinu Vlade Autonomne pokrajine Vojvodine, Sportskog saveza Vojvodine i Sportskog saveza Bača, 10. decembra u Baču je održana gala Kup Vojvodine u olimpijskom dizanju tegova za žene seniorke. Na ovom sportskom takmičenju učešće je uzeo i Staropazovački klub dizača tegova Jedinstvo i postigao veoma zapažene rezultate. U kategoriji do 71 kg telesne težine Želmira Mikljan osvojila je treće mesto i bronzanu medalju, dok je u kategoriji do 76 kg telesne težine Jelena Đekić osvojila drugo mesto i srebrnu medalju. Sutra oblačno, mestimično sa kišom, ponegde i pljuskovima sa grmljavinom. Posle podne i uveče uz nagli pad temperature na severu i zapadu Srbije, kao i ponegde u centralnim krajevima, kratkotrajno se očekuje susnežica i sneg. Jutarnja temperatura od 1 stepen na severozapadu do 10 stepeni na jugoistoku, maksimalna dnevna od 3 do 14 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.